Sa vama je Nikola iz Game Centra, pred nama je Trustova gamerska tastatura GXT 888 ASA. Ova gamerska tastatura je namenjena korišćenju isključivo jednom rukom, a njen dizajn je prilagođen levoj ruci. Ova tastatura posjeduje 29 programabilnih tastera, prelepa Full RGB osvjetljenje u 16,8 miliona boja i on-board memoriju, tako da možete da programirate tastere više puta. Povezivanje je preko USB opšivenog kabla dužine 1,8 metara. Pored tastature u pakovanju ćemo pronaći višejezično uputstvo. Travel distance je 4 mm, odnosno dužina hoda tastera, a sami tasteri su prilično tihi. Trust ASA je izrađena od kvalitetne plastike, a sam osjećaj pri korišćenju je zaista fantastičan. Pišite nam u komentarima da li vam se sviđa ova tastatura i da li opravdava svoju cenu, a cenu možete pogledati na linku u opisu ovog videa i možete kupiti u Game Centru.